Zbog manjeg obuhvata vakcinom MMR sve više bolesne djece od morbila i u Tutinu. Obuhvat je od 50 do 57%, kaže doktorka Eroldina Dervović-Derdemes, pedijatar, i apeluje na roditelje da vakcinišu svoju djecu kako bi se izbjegla epidemija širih razmjera i spriječila pojava težih zdravstvenih komplikacija. Zbog slabe vakcinacije MMR vakcinom trenutno u Tutinu veliki broj oboljele djece od morbila. Doktorka Eroldina Dervović-Derdemes, pedijatar, pozvala je roditelje da dovedu djecu na vakcinaciju. Želim da se obratim roditeljima čija deca nisu redovno vakcinisana, da je trenutno kod nas u našem gradu epidemija morbila. Potrebno je da se iz tog razloga deca dovedu na vakcinaciju, zato što je to jedini način na koji možete da zaštitite svoju decu. Morbili su kontagiozno jako zarazno oboljenje koje spada u grupu kapljičnih infekcija, a karakteriše se povišenom telesnom temperaturom, znači dete po zaražavanju u periodu od 10 do 12 dana dobije visoku temperaturu, loše opšte stanje, dete u malnutriciji, curenje iz nosa i intenzivan suvi kašalj koji je jako iscrpljujući i za dete i za roditelje. 1 do 2 dana pre pojave osipa imamo i promene na bukalnoj sluzokoži, odnosno u usnoj duplji, posle čega se javlja osip koji traje negde 4 do 6 dana. Prvi zabilježen slučaj morbila u Tutinu bio je 10. jula ove godine. Do kraja septembra bilo je 10-ak slučajeva, kaže doktorka. Sada kroz naše ordinacije je prošlo do kraja ovog meseca negde oko 50-ak dece. Ovo je zaista jedna ozbiljna situacija koja predstavlja veliki teret i za nas i za roditelje. Naše medicinske sestre su jako opterećene. Ta deca se leče kod nas po tipu dnevne bolnice. Mi smo jedini dom zdravlja koji funkcioniše na taj način zato što se ta deca svakodnevno pregledavaju i svakodnevno dobijaju intravensku terapiju u našoj izolacionoj jedinici. Ona napominje roditelje koji sumnjaju da su djeca stupila u kontakt sa djetetom koje već ima morbile, treba brzo da reaguju. U roku od 3 dana takvo dete treba da dobije vakcinu ukoliko nije redovno vakcinisano i da na taj način zaštite svoje dete, jer na taj način mogu da spreče pojavu simptoma i ukoliko se simptomi i jave, bit će po tipu blage kliničke slike. Jedno obolelo dete u prostoriji sa recimo nekih 20-ak dece koja nema imunitet, koja nisu vakcinisana, jedno obolelo dete znači može da prenese virus svoj deci. Rekla sam već da je kapljična infekcija u pitanju, bolest se prenosi kašljem i kijanjem, a može se preneti i sa direktnim kontaktom sekretom, znači iz nosa i usne duplje. Vrlo je bitno da kažem da su nam u najvećem riziku deca mlađa od 5 godina i deca mlađa od godinu dana koja nisu dobila vakcinu. Vakcinacijom dece od 12 do 15 meseci kada dobiju prvu vakcinu i druga vakcina kao revakcinacija pre upisa u prvi razred osnovne škole daće dovoljan imunitet toj deci koji je dugotrajan i koji može trajati ceo život. Deca koja nisu potpuno vakcinisana u visokom su riziku da će oboleti od ove bolesti. Najveći problem predstavljaju komplikacije ove bolesti. Komplikacije su u vidu akutnih respiratornih infekcija, pneumonije, upale uva, laringotraheobronhitisa. Deca mogu dobiti i upalu mozga, to su rane komplikacije. Kasne komplikacije se mogu javiti i u periodu i posle 7 godina. Te komplikacije su u vidu slepila, a isto takođe mogu da se jave i takozvani postinfektivni sklerozirajući panencefalitis koji se u 100% završava smrtno. Moram da napomenem i to da imamo veliki broj dece koja su vakcinisana. U odnosu na okolne gradove, kod nas je vakcinacija negde 50, obuhvat dece ovom vakcinom je negde oko 50 do 57%, za razliku od nekih gradova kojih je 27, recimo u Novom Pazaru, ali je sve to nedovoljno
obuhvat dece mora biti 95% da bi sva deca bila zaštićena. Zato vas molim da dovedete svoju decu, da se redovno vakcinišu i da sprečimo nepovoljnu epidemiološku situaciju koja preti da bude još lošija, s obzirom da dolaze praznici, imat ćemo veći broj kontakata, socijalnih kontakata, tako da je opasnost od širenja ove zaraze znatno povećana. MMR vakcina ne daje samo zaštitu protiv morbila, već štiti od rubele i parotitisa, dodaje doktorka. Rubela je bolest koja, moram napomenuti i to da ima slične karakteristike i sličnu simptomatologiju kao i morbili, sa tom razlikom što je vreme inkubacije duže, postoji tu neka limfadenopatija, upala zglobova i neke druge simptome koje ćemo mi kao lekari lako prepoznati. Veliku opasnost od ove bolesti i predstavlja zaražavanje majki u vreme trudnoće, kada plod može da oboli i imamo dalekosežne nepovoljne komplikacije za dete. Dete u 70% bude gluvo, imamo anomalije centralnog nervnog sistema, imamo anomalije srca, znači srčane mane, kataraktu i niz drugih komplikacija. Samo jedna vakcina MMR-a daje doživotni imunitet od ove bolesti, tako da i sami vidite kakve su benefiti primanjem ove vakcine.